Ovako kvalitetna takmičenja svakako su idealna prilika za sve naše šahiste da potvrde svoje kvalitete u jakoj međunarodnoj konkurenciji. Oni najmlađi takmičari takođe imali su jedinstvenu priliku da odmere snage sa vršnjacima iz inostranstva i steknu veoma značajno iskustvo. O značaju nastupa na ovakvom takmičenju za one koji prave prve korake u šahu, Stanislav Klišanić, predsednik najmlađeg novosadskog šahovskog kluba ŽSK Dame, kaže: Ovo je stvarno takmičenje koje se nije ni očekivalo. Rekord je postignut 200 učesnika i to vrhunski, međutim, poenta je što i mlađi učesnici, od najmlađi od 8-10 godina učestvuju. I oni će se lagano kroz te takmičenja, kako da kažem, ojačavati. Ja imam za sad 2 učesnice tamo od 10 i od 14 godina. Normalno da oni u toj ekipi ne mogu očekivati puno, ali za svoj uzrast sigurno očekujem neki uspeh. Tokom 7-dnevnog takmičenja na Međunarodnom otvorenom prvenstvu Vojvodine i prvenstvu Svetske zone 1.5 u Novom Sadu nastupili su takmičari iz Grčke, Turske, Albanije, zatim Crne Gore i naše zemlje, a prisustvovali su i predstavnici još tuce šahovskih saveza iz zemalja u okruženju i iz Azije.